Poštovane dame i gospodo, zadovoljstvo mi je što je danas predsjednik vlade Crne Gore Duško Marković kod nas. U zadnje vrijeme smo se češće vidjeli na summitu EU Zapadni Balkan u Sofiji, na summitima NATO i na Londonskoj konferenciji o Zapadnom Balkanu u okviru Berlinskog procesa. Poznato nam je da iza Crne Gore nisu jednostavne godine nakon posljednjih izbora i zadovoljstvo nam je što je sada postignuto zaokružiti članstvo Crne Gore u NATO savezu i pregovori o pristupanju Europske unije već postigli veliki stepen konkretizacije. Prema tome, ovo je danas bio razgovor između prijatelja, jasna izjava o evropskoj perspektivi Crne Gore i još jednom potvrda da toga da tu evropsku perspektivu nema samo Crna Gora, nego sve zemlje Zapadnog Balkana, polazeći od teritorijalnog integriteta svih država, a ne u zavisnosti od nekih vremenskih okvira, nego od ispunjavanja uslova za članstvo. U vezi s time smo razgovarali o nekim tačkama koje je još potrebno obaviti u Crnoj Gori, jer tema vladavine prave i korupcije i dan danas igra neku ulogu. Razgovarali smo i o unapređenju naših bilateralnih ekonomskih odnosa. Sa strane Crne Gore postoji interes za obnovljive vidove energije. Tu sarađujemo veoma blisko sa Crnom Gorom i u okviru Berlinskog procesa. Podrazumeva se da smo se bavili i dešavanjima u regionu. Kao što znate, početkom ove nedelje je predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine bio ovdje. Uskoro će doći i predsjednik vlade Hrvatske. Nama je važno da su prekinuti, završeni svi bilateralni konflikti da bi se mogla otvoriti mogućnost saradnje u okviru Evropske unije poslije toga. Govorili smo i o migraciji. Crna Gora ima iskustvo migracije i svoje sobstvene istorije. Mi se zajedno borimo protiv tih migracija. Razgovarali smo o boljoj zaštiti spolnih granica. Riječ je o veoma važnom razgovoru, o razgovori koji je podvukao blisko partnerstvo naših zemalja. Još ćemo bliže sarađivati i ponudili smo svu moguću pomoć kada je riječ o sprovođenju principa vladavine prava i borbe protiv korupcije. Gdje god to možemo učiniti, mi ćemo to učiniti. Hvala još jednom i dobrodošli. U samom početku želim da iskažem zadovoljstvo svojom prvom zvaničnom posjetom Saveznoj Republici Njemačkoj i naravno da se zahvalim kancelarki Merkel na pozivu da posjetim Saveznu Republiku Njemačku. Mi smo partneri i saveznici u okviru NATO-a, ali i partneri na bilateralnom planu. Želim također da ovu priliku iskoristim i da zahvalim kancelarki Merkel i njemačkoj vladi na sveukupnoj podršci Crnoj Gori na planu ostvarenja njenih spoljnopolitičkih prioriteta i ukupnih evrointegracionih ambicija. Njemačka je bila uz nas, Njemačka nas nije samo podržavala, nego nas razumjela i pomogla da i postanemo članica NATO-a i da već 6 godina uspješno pregovaramo o članstvu u Evropskoj uniji. Njemačka nije samo ključni partner za Crnu Goru, nego je ključni partner i za ceo region. Ona dobro razumije probleme i potrebe našeg regiona. Ona također, Njemačka, vidi i neupitnu, da kažemo, budućnost zemalja, kandidata i cijelog regiona u Evropi. I ovaj današnji razgovor je dodatno ohrabrenje i Crnoj Gori na njenom putu ka Evropskoj uniji, ali vjerujem i da može biti ohrabrenje i za cijeli region. Zahvalni smo Njemačkoj također na pokretanju i kancelarki Merkel posebno, na pokretanju Berlinskog procesa. Berlinski proces je oplemenio našu evropsku viziju i našu evropsku perspektivu, unaprijedio dijalog u regionu i pomogao nam da izgradimo kapacitete i sposobnosti da i sami rešavamo otvorena pitanja, da ih ne donosimo samo na sto našim partnerima. Ovo je također bila dobra prilika da
razgovaramo o bilateralnoj saradnji na političkom nivou, intenzivnoj političkoj komunikaciji. Crna Gora je spremna da primenjuje i poštuje pravila i standarde kada je u pitanju razvoj demokratije i političkog sistema. U tom smislu smo otvoreno govorili o nedostacima i slabostima u ovom trenutku, a koji se tiču borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. Jačamo institucije, dajemo im dodatnu snagu da na tom planu urade više i da vladavina prava ne bude ograničenja za razvoj Crne Gore i njegovu evropsku perspektivu. Ja lično i ova vlada smo spremni da napravimo još dodatni iskorak u tom pravcu i zatražili smo i ekspertsku podršku od kancelarke i dobili tu podršku danas i vjerujem da ćemo imati i brzo savjetničku poziciju u nekom od naših resora koji se bave pitanjima borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. Ekonomska saradnja je nešto što snažno interesuje Crnu Goru u ovom trenutku. Vi znate da smo mi podigli nivo naše ekonomije u poslednjih godinu i pol dana. Mi želimo njemačke investitore u Crnoj Gori, ne samo zbog novca, nego zbog prenošenja znanja, iskustva i dobrih praksi. I danas smo razgovarali o tome da stvorimo uslove da njemačke kompanije, njemački investitori budu prisutniji u, da kažemo, sektorima koji su veoma važni za našu ekonomiju, prije svega u energetici, turizmu, poljoprivredi i nekim drugim sektorima. Dakle, sve ukupno odlični razgovori. Hvala vam za otvorenost, hvala za podršku i savjete. Crna Gora u nastavku želi da gradi snažno partnerstvo i političko i ekonomsko sa Saveznom Republikom Njemačkom. Da, kao što ste rekli, Crna Gora, što se tiče otvaranja poglavlja, tu se dakle Crna Gora nalazi na čelu svih zemalja, ali postoji potreba da se poglave ponovo zatvaraju. Zbog toga sam i rekla gdje vidimo najveće probleme. Premijer je rekao da je voljan da se bori sa tim problemima, dakle da se bori borba protiv korupcije, vladavina prava, borba protiv organizovanog kriminala. Mi ćemo pružati pomoći gdje je gotovo moguće, imali smo već u proteklim godinama dobro iskustvo sa savjetodavnim uslugama, da, kao što je primjer rekao, mi smo spremni da to ponovo stavimo na raspolaganje. Iz današnjeg razgovora sam stekla utisak da Crna Gora ima veliku ambiciju da bude uspješna. Njemačka je za tu evropsku perspektivu i tu ćemo pomoći, a ne stvoriti neke prepreke. Želimo imati dobre odnose sa Rusijom. Dakle, tu treba svrstati i moj sutrašnji sastanak, riječ o radnom sastanku, dakle ne treba očekivati velike rezultate, ali imamo cijeli niz problema koji nas okuplja od Ukrajine do Sirije, pa sve do pitanja saradnje u ekonomskoj oblasti. Dakle, postoje takav veliki niz pitanja da je opravdano ostati u stalnom dijalogu i taj dijalog želim da nastavim sutra. Bit će tu kontroverzi, kontroverznih pitanja i bit će tačaka gdje moramo razmišljati kako možemo forsirati, poboljšati bilateralnu i međunarodnu saradnju. Sirije je također važno pitanje, a u svim ovim temama Rusija ima veliki utisak. Ako želimo to riješiti, rješavati, moramo to uvijek raditi kroz razgovor. Pričali smo o tome da će se naša ekonomska saradnja produbiti, pojačati i dogovorili smo da ministarka ekonomije sa našim ministrom ekonomije i preko KfW, preko kreditne ustanove za izgradnju sarađujemo. Trenutno je Crna Gora kao turistička lokacija vrlo zanimljiva. Možda moramo nešto još da utičemo na to da postane još poznatija među nemačkim građanima i građankama. Ali poseta danas, ja mislim, bila dobra polazna tačka da se tu još malo više sarađuje na tom polju. Evo da se nadovežem, slažući se sa kancelarkom Merkel, mislim da je trenutak i da Crna Gora je spremna za taj trenutak, za veće prisustvo njemačkih kompanija, njemačkih investitora u Crnu Goru. Danas smo govorili o energetici kao
resursu u kojem ima prostora za ozbiljnu saradnju, u kojem treba da obezbijedimo, da kažemo, tu tranziciju sa fosilnih goriva na obnovljivu energiju. Tu nam je važno iskustvo Njemačke u tom procesu i vjerujem da, kao što sam rekao, dolazi vrijeme većeg povjerenja u naš ekonomski prostor, u naš poslovni ambijent, u veći nivo vladavine prava koji je neophodan za Njemačke investitori njemačke kompanije i da će naša ekonomska saradnja veoma brzo rasti u pozitivnom smislu. Ali samo da se složim sa jednom važnom činjenicom, jednim važnim pristupom u političkom dijalogu. Razlike i otvorena pitanja se uspješno mogu rešavati samo u dijalogu. Nerazumijevanja se mogu smanjiti samo ako taj dijalog postoji i ako traje. Dakle, i sva neraščišćena pitanja ili sva otvorena pitanja na relacijama o kojima ste govorili se mogu riješiti na najbolji način ako uspostavimo dijalog i potreban nivo razumijevanja. Crna Gora je čvrsto na tom principu i mislim da je kao mala zemlja držeći se toga principa i postigla ovaj napredak i ostvarila najvećim dijelom svoje nacionalne interese. Dankeschön. Hvala. Was ist das?